Pod komandom Savezničkog korpusa za brzo reagovanje 1999. godine oko 55.000 vojnika iz 39 zemalja cijelog svijeta došlo je na Kosovo. U toj vojnoj operaciji život je izgubilo 213 vojnika KFOR-a. KFOR je obezbijedio slobodu kretanja za sve, na taj način stvarajući uslove za pokretanje političkog i civilnog života, a u skladu sa mandatom datim rezolucijom 1244 Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Kosovo je doživjelo 20 godina mira i razvoja, ali ima još dosta toga što tek treba da se uradi, istakao je sadašnji komandant Lorenzo D'Addario. U Prištinu je stigao bivši američki predsjednik Bill Clinton, koji se sastao sa predsjednikom Kosova Hašimom Tačijem. Tači je naglasio da je Clinton jedan od najzaslužnijih za slobodu Kosova, a bivši američki predsjednik je uzvratio da bi Kosovo trebalo biti članica Evropske unije i NATO-a. U Prištini je otkriven spomenik bivšoj američkoj sekretarki Madeleine Albright. Na ceremoniji obilježavanja 20 godina od ulaska međunarodnih mirovnih snaga, komandant Združenih snaga NATO, američki admiral James Fogo, rekao je da je KFOR najveća operacija NATO u Europi i da ostaje garant mirnog okruženja. Odata je počast svim pripadnicima KFOR-a za njihovu službu i žrtvovanje. A povodom izjave generalnog sekretara NATO-a Jensa Stoltenberga da je napad na Saveznu Republiku Jugoslaviju bio opravdan, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je 19 najjačih zemalja napalo malu slobodarsku zemlju i nanijelo joj veliku štetu od koje se i dalje oporavlja.